Zadatak Srba je da prometejski pronose istinu o svom vjekovnom postojanju u Sarajevsko-Romanijskoj regiji. Istaknuto je na otvaranju izložbe karata Slučaj Sarajevo autora Dušana Dačića, koja pokazuje stravičnu sliku postepenog pomjeranja srpskog stanovništva, pogotovo 90. godina prošlog vijeka. Izvršni direktor Udruženja mreže nevladinih organizacija Republike Srpske Batrić Šekara istakao je da su počastovani što se prva izložba karata u Republici Srpskoj održava u Palama, mjestu njenog nastanka. Organizovali smo ovu izložbu u ovome hramu znanja, lijepom zdanju ekonomskog fakulteta, sa ciljem da akademskoj zajednici i studentima približimo sva dešavanja, kako bismo i mi i oni prometejski širili istinu o činjenicama, o dešavanjima, naravno opredijeljeni nadasve za mir, toleranciju, uvažavanje legitimnih interesa srpskog naroda u Republici Srpskoj, ali i šire. Zadovoljni smo i nadamo se da će posta biti dovoljna, a sama izložba će biti do kraja ovoga mjeseca i dostupni smo i za individualne i kolektivne posjete. Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je da će izložba biti predmet istraživanja, jer se na osnovu nje može analizirati tok demografskih kretanja srpskog stanovništva sa područja Sarajeva i Sarajevsko-Romanijske regije. Ovo pokazuje jednu stravičnu sliku postepenog, da li da kažemo planskog ili sistematskog pomjeranja srpskog stanovništva, pogotovo u postdejtonskom periodu kada je, a uslovno rečeno zahvaljujući tome, stvorena Republika Srpska, ali kada je zauvijek, tako da se izrazimo, napravljen problem da Srba u ovom trenutku u Sarajevu ima veoma malo, da se oni svedeni na statističku grešku. I mislimo da je to nešto što će biti predmet istraživanja, istorijskih istraživanja u narednom periodu, i te generacije koje dolaze će biti svjesne koliko žrtvu su podnijeli Srbi Sarajevsko-Romanijske regije za stvaranje Republike Srpske i za utemeljenje srpskog stanovništva na ovim prostorima jednom zauvijek. Predsjednik Udruženja Istina i Pravda Dušan Šehovac naglasio je da ova izložba govori istinu o postojanju Srba vjekovima na ovim prostorima. Drugi pričaju o nama, drugi nas satanizuju, drugi prave laži o nama. Ova izložba, ovo što je napravio Dušan, jeste velika stvar. Ona govori o istini, o postojanju Srba vjekovima na ovim prostorima. Ona govori da nisu Srbi 92. godine došli na planine i brda oko Sarajeva, nego govori o tome da su i uz rijeke, doline, urbani dijelovima grada Sarajeva nekoliko vjekova žive Srbi. Izložbu karata Slučaj Sarajevo organizovalo je Udruženje mreža nevladinih organizacija Republike Srpske i Uprava za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu Ministarstva spoljnih poslova Srbije. Izložba će biti otvorena do kraja novembra u holu Ekonomskog fakulteta u Palama.